Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam, ala rasulillah. I večera ćemo kratko kazati o pet nasihata našeg dragog poslanika, što nam on poručuje u jednom obrčanju, jednom plemenu koji su došli kod njega da ga posjete, pa kad su mu kazali kako dokazuju svoje vjerovanje sa islamskim imanskim šartima i sa nekim svojim osobinama iz džahlijeta za koje nije kritikov poslanik. Kad su rekli da su u džahelijetu, naslijedili su, kaže, da smo zadovoljni sa Allahovom odredbom, zahvalni smo na, na, kad nam je fino, strpljivi, kad nam je ružno, odvažno u borbi, ne podcijenjamo neprijatelja. Onda im poslanik kaže, kad vi to sve imate, nije im rekao, to je bidat, to ostavite iz nego to su fine osobine koji su naslijedili kao mušljici sa pet fine osobina. Reka, ka, ja ću vam dodati još pet savjeta. Pa koji su to savjeti? Pa kaže ovako, nemojte gomilati ono što nećete pojesti. Nemojte graditi onda gdje nećete stanovati. Nemojte se svađati oko onoga što ćete inako ostaviti. Bojte se Allaha i neka vaše konačni ciljevi, vaše konačne želje budu usmjerene ka džennetu. Pa evo pokratko, samo po nekoliko sekundi. E, Ovo milanje hrani, ljudi se previše boje za nafaku, pa hoće da imaju za deset godina a već smo rekli da je na faka određena. Neće niko umr dok i zadnji zaloga ne pojede. Zadnju umrvu. Bez obzira koliko na tavanu ima. Drugo kaže, nemojte graditi i nećete se Evo ljudi ima, ne, evo, pričao sam o ovoj ženi u kaknju koja sa petero čeljadi 27-ma u šupi pet godina živi, a neko ima soba na viškova. Neko napravi veliku kuću, onda u mutvaku, u ljetnoj kuhni živi. Prije rata to bio trend, ja pamtim, kad se nakredi dizel oni viseće, ormari, regali, spavače, oni kauči. Pa onda kad je, hodi mi vidi spremaču, hodi mi vidi spavaču. Nikad on nini spavu. On, on se izuva tam na kraj puta, ne mere doći, dok će kako treba. I u mutvaku živi, a kuću napravi. Kom je napravi? Zato kaže, nemojte graditi, nećete stanovati. Ono što ti treba. I nemojte se svađati oko onoga što će nako ostaviti. Znači, mi se obično svađamo oko ovog dunjalka i niko se ne svađa ko će više para dati za ništa. Nego kad svi dadnu, a ne zna se koliko, i ti dadne što mare kao i dali po deset. Treba da rekneš, jesam ja budala, što ja dade sto. Pa vidit ćemo na svim danu ko je budala. Koje je čita život plaća u članarinu islamske zdanice, ona koja sam godinu dana plaća. Vidit ćemo koja je više dao za islam, za ovu vjeru. Ljudi ginu za vjeru, ovaj ne da članarini i on se osjeća muslimanom. Još u prvom safu zna klijenta nikad ne plaća članom islamske zajednice. To je sve što daje za islam, za opstanak da se čuje i da se djeca uči. Znači, ljudi se svađaju k ovoga što će se naslijediti. To je zemlja, kapital. A kaže poslanik, nemojte, prošlo je kroz ovaj nauk, mnogi ljudi bili i prošli. I oni što su se svađali, i oni što su dijelili, otišli, i oni što nisu dijelili. I što su šrtarili, sve je ostalo. Svi su sad u Svi su pod zemljom. Pa tako nemoj, sam kad ti dođe da ona popašnost zbog menjika, jer ako ti je komšija pomaku menjik ili ti oteo, zagrli ga. Jer kaže, jedan je jevrej oteo jednu masabu, pomaku među. I kaže poslanik, halali mu. Kaže, što ću ja dobiti ako mu Kaže, džennet. Kaže, halali mu sunjivu. Pa ljudi ginu za džennet, ovaj ne da vam pedle. Nego reci, komšija, hvala ti što si mi oteo da mi ti nauti ne bi ja zaradio džennet. Evo za lah, na lah, naći, samo halali. I obojca će tu mezar, i on će otići u mezar, i ti. A ti zaradio džene, to on džene, što ti je oteo. Pa ti su prednosti da ti on nije oteo, ti ne bi dobio. Da nije ubice, ko bio šehid? Mora neko biti ubica da bi ti bio šehid. Ne sam sebe ubiti pa da bude šehid. U isto vrijeme neko zarađe dženet, neko džehennem. I dalje kaže, bojte se Allaha, budite svjesni Allaha. Ono da te Allah vidi, gleda, i ovo za džennet, da ispričam kako ipak mi čeznemo za džennetom, iako ga nismo vidjeli, jer u nama je džennet. Kao kad momak, bi sad recimo momak negdje narastu, kaže Gazalija, na jednom osteru gdje nikad nije žene vidio. I on se pomomčio narastu, momak osjeća on potrebu seksualnu, ali nema, ne zna šta je žena. A ima u njemu te potrebi, a nije vidio ženi. To je, kaže, slično kao što mi, možda ovo slično nini nalik, kao što mi osjećamo potrebu za dženetom, a nismo vidjeli dženetom. Dok to mi osjećamo potrebu, znači da to postoji. Ne možemo za nećim osjećati potrebu što ne postoji. To što ljudi negiraju Boga, znači da Bog postoji. Kako će se boriti proti nečega, nečega što ga ne ima? I kaže, jedan hađija došao na hađ prije sto godina i zanese se oko kjabe i vruće, bilo ko, ko sad ovaj, ljeti i on pa ne nesviste i odmah blizu bolnica bila tu pored Kiabi, nije sadovi ne nebodiri. Sad je Meka isto u New York, u Washington, u Chicago i Medina. I u bolnici on sad došao ne Pakistan, kako njega da čovjek sebi dođe, on kako je pošao sebi dolaziti, ona čuje jastuk miruši ko, ta neki iz Afrike bio sirotina, nikad nije imao možda jastuka da mu miruši i postaljina. I on konta, evo me umro sam na dženet, ono dženetski miris. Čuje on kako dženet ima svoj miris, da bi jedna hurija zamirisala čitav Dunjaluk. I on viče, džennet, džennet, ono drago, ko biva ušao džennet. Kako je malo pošao gledat, a kad ugleda oko sebe one pakistanke djevojke, kada je ovo hurije, on vikne, no hurije, drago mu, miri si, hurije, a one prema njemu krenu, veli šta mu je, šta, kakve hurije spominje, a on kada je, su one prema njemu na letve, kada je on, kada je stante, je jedna po jedna. Eto, to je dokaz da mi osjećamo džennet, hurije, ljepotu, miri se, pa molim Allaha da u nas uvede su milošću džennetu.